Republika Srbija finansijski je podržala niz projekata na području Istočnog Sarajeva, poput izgradnje pozorišta, trga, dvorane, fiskulturnih sala, putne infrastrukture. Očekuje se pomoć i u novom investicionom ciklusu, o kome će se detaljnije razgovarati na sastanku u Bijeljini, kome će prisustvovati i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i načelnici i gradonačelnici Srpske. Ja sam uvjeren da opštine imaju dovoljan broj kvalitetnih projekata i da ćemo mi kao grad evo na neki način lobirati da se prihvati što veći broj projekata od strane, odnosno koji će biti finansiran na području grada Istočnog Sarajeva. Mislim da je generalno taj odnos Republike Srbije sada jako dobar prema i Republici Srpskoj i gradu Istočnog Sarajeva i upravo smo danas konstatovali da je sam čin mnogo važniji od iznosa finansijskog koji se pomaže ovdje za projekte u Istočnom Sarajevu. Meni je zadovoljstvo što sam danas ovdje i trudit ću se da saradnja između Republike Srbije preko ambasade Republike Srbije u Sarajevu i vaše institucije bude na nivou na kome je bila do sada i ako budemo mogli da podignemo na viši nivo. Neki projekti koji se sprovode na teritoriju Istočnog Sarajeva su potpomognuti od strane Republike Srbije, a što se tiče ovih konkretnih stvari o kojima govorite, o tome će se tek razgovarati, pa ne bih ja da trčim pred rudu jednostavno da dajem neke stavove i zaključke bez prethodno utemeljenog stava, ali bit ćete zadovoljni. Gradonačelnik Vuković je podsjetio i na dobre odnose Srbije i Srpske iz oblasti kulture i sporta. Sigurno smo se podsjetili svih dobrih stvari vezanih za odnose Srbije evo sa Istočnim Sarajevom od naših sportskih veza gdje nam evo često gostuju reprezentacije Srbije u odbojci A selekcije muška i ženska, naših drugih sportista, organizacije brojnih kampova iz Srbije na Jahorni i svega onoga što zaista predstavlja prisne, prijateljske i bratske odnose između Srbije i Republike Srpske, a posebno evo naš iz Istočnog Sarajeva. Istočno Sarajevo biće domaćin učesnicima tradicionalne biciklističke trke kroz Srbiju, koja će startovati ispred gradske uprave. Prva etapa je iz Istočnog Sarajeva preko Jahorine do Priboja, što će još jednom pokazati povezanost Republike Srpske i Srbije.